Uprkos lošem vremenu, inicijatori ekološkog dana u etno selu Stanišići kao ni učesnici nisu željeli da odlože planirano druženje. Djeca sa posebnim potrebama imali su priliku da se provozaju vozićem kroz etno kompleks i da ujedno sami doprinesu obilježavanju ekološkog dana, tako što su ručno izrađene cvjetove poklonili domaćinima kao znak sjećanja na njihovu posjetu u etno selu Stanišići. Posadili smo cvjetiće, bila je vožnja, otićemo malo da se ogrijemo, da popijemo sokić, onda ćemo iskoristiti priliku da porazgovaramo o tom mjesecu šta je to, pošto se dešava u cijelom svijetu, da im objasnimo, mada su oni već kroz radionice pedagoške i psihološke upućeni u to, ali ipak ćemo malo osvježiti znanje. Zlatan Lazić kaže da je veoma sretan što je gradska uprava pozvala njegovo udruženje da zajedno obilježe akciju April mjesec čistoće. I tom prilikom se zahvalio svima koji su doprinijeli u organizaciji ekološkog dana za djecu sa posebnim potrebama. I drago mi je ovo što smo došli na ovaj izlet i zahvaljujem se koji nam je donirao ovaj izlazak. Njih 20 koliko je učestvovalo na današnjem izletu samo su dio grupe djece sa posebnim potrebama. Inače, ova djeca svake godine učestvuju u obilježavanju Dana porodice koje organizuje udruženje Porodični krug. Tako da se nadaju da će i ovo druženje prerasti u tradiciju kako bi oni dali svoj doprinos kada je riječ o značaju razvoja ekološke svijesti u našem društvu.